Dugogodišnji problem neasfaltiranog dijela oko boračkih zgrada na naselju Pećani uskoro bi trebao biti riješen. Nedavno je to na skupštini grada najavio gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor. Stanarima je to, kako kažu, od velikog značaja. Dosta će ne znači zato što mi ne možemo da normalno hodamo ovda a kad je kiša. Pa znači nam puno zato što su mekani tereni i brzo se prave lokve. Iako one naspu, lokve se brzo prave zato što ima puno auta i normalno da se to sliježe i i ovaj, treba nam asfalt. Boračka populacija jedna je od značajnijih u gradu Prijedoru, ističe gradonačelnik Slobodan Javor. Zbog toga su odlučili da riješe njihov problem i da im asfaltiraju dio naselja u kojem žive. Za to sve biće izdvojeno 420.000 konvertibilnih maraka. Ono što moram da kažem i da naglasim jeste nama je veoma značajno boračka populacija, tako da smo dio tih sredstava opredijeli da uložimo u asfaltiranje zgrada između boračkih zgrada, to je znači na nasilju Pećani, odnosi se konkretno na plato. Tu su predviđena sredstva po projektu 420.000 maraka. Kreditno zaduženje grada Prijedora iznosi 20 miliona konvertibilnih maraka, od kojih je 13 utrošeno za refinansiranje prethodnih dugovanja. Ostatak je utrošen na infrastrukturne projekte, od kojih su već neki završeni, a neki teku u planu, među kojima i asfaltiranje oko boračkih zgrada.